Poštovani gledaoci, srdačno vas pozdravljamo na početku još jedne emisije Ritam regije. U najavi emisije izdvajamo. Na jezeru Perućac u opštini Srebrenica održana je 7. Pančićeva regata na kojoj su plovili Srebreničani i građani iz svih krajeva Bosne i Hercegovine. Bila je ovo prilika da se okupe i Srebreničani koji danas žive van granica Bosne i Hercegovine. Jezerom Perućac je plovio i Nedžad Halilović, koji je na regatu stigao iz Amerike. Oduševljen ljepotom jezera, kaže da će ovdje dolaziti svake godine. Ovo da bude sjedište, mogu turisti dolaz provoditi svoje vreme. Naljeto, mislim, jel imamo stvarno ovaj biser, bosanski biser, ja sam baš rekao da je ovo prelijepo. Na lokalitetu plaže Oštrika na jezeru Perućac vrele ljetne dane provode brojni građani iz cijele Bosne i Hercegovine. I oni su bili učesnici Pančićeve regate. Ovo je nešto, znači, fenomenalno nešto za mlade, nešto, jedan korak veliki za Srebrenicu i za ostale gradove u Bosni i Hercegovini. Ovo je prelijepo, ovo treba svako da dođe, da vidi, da ima potencijala ovdje. Dobar potez, znači, za druženje, za održavanje tog nekog prijateljstva. Iz lokalne turističke organizacije i opštine Srebrenica navode da je u planu dodatno uređenje plaže Oštrika kako bi jezero Perućac postalo što atraktivnija turistička destinacija ovog dijela istočne Bosne i Hercegovine. Jedno pravo prirodno bogatstvo i treba da svi ulažemo zajednički napor da ga i održimo, da bude ovako lijepa prirodna oaza. Napravit ćemo da ova plaža izgleda mnogo urednije kako bismo turističkoj organizaciji dali ovaj potencijal na raspolaganje. Nadam se da, evo, svake godine stanje se sve više i više popravlja i mi ćemo naš fokus sve više i više okretati na ovo jezero. Osim plovidbe prelijepim kanjonom akumulacionog jezera Perućac, organizovano je takmičenje u natezanju konopca i skokovima u vodu. Za sve posjetioce lokalni kuvari pripremali su domaće kulinarske specijalitete. Bezbjednost hrane za potrošače, naziv je obuke koja je održana u Srebrenici, organizovala je područna privredna komora iz Bijeljine. Potrošačima je ukazano na značaj odabira prehrambenih proizvoda kako bi zaštitili svoje zdravlje. Obuka je namijenjena isključivo potrošačima. Kroz teorijski dio i kroz studije slučaja, stručnjaci sa Tehnološkog fakulteta iz Vornika ukazali su na značaj kupovine zdrave hrane i zaštitu potrošača. Ciljevi našeg projekta Region bezbjedne hrane je povećanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća kroz uvođenje standarda koji se tiču bezbjednosti hrane, zaštita zdravlja potrošača i razmjena najboljih praksi između privrednika. Žene iz Kravice kod Bratunca nedavno su formirale zadrugu s ciljem lakše distribucije domaćeg voća i povrća koje proizvode tamošnji poljoprivrednici do otkupljivača u regionu. Na ovoj obuci žele se dodatno informisati o načinima proizvodnje zdrave hrane. Imamo svoje neke proizvode, znači želimo da ih usavršimo i da pratimo te savremenu tehnologiju koja može izaći na tržište. Primijenit ćemo sigurno znanje, pogotovo je kasap što je nove standarde. Potrošači navode da sve češće u trgovinama pronalaze hranu kojoj je istekao rok trajanja. Najviše na datum obraćam pažnju jer ima dosta proizvoda kojima istekuju rok trajanja ili su zalijepili nove etikete preko starog datuma. Ne treba prskati, treba prirodno. Stručnjaci upozoravaju potrošače da obrate pažnju na sastav hrane koju kupuju. Bezbjedna je ona hrana koja je proizvedena po zdravstveno bezbjednim principima. To znači hrana koja je proizvedena po odgovarajućim standardima. Ja bih ovom prilikom zamolio da pri kupovini proizvoda, pri odabiru proizvoda, obavezno gledaju na deklaraciji da li proizvođač ima HACCP standard. Obuka je organizovana u okviru projekta Region bezbjedne hrane koji u partnerstvu realizuju područna privredna komora Bijeljina i privredna komora iz Valjeva u Srbiji. A pred početak nove školske godine za đake je najznačajnija kupovina udžbenika i školskog pribora. Međutim, u Republici Srpskoj ima i gradova koji nemaju knjižaru. Tako školarci Srebrenice po udžbenike i školski pribor moraju u Bratunac ili neki od okolnih gradova. Đaci u Srebrenici i Bratuncu sa nestrpljenjem čekaju početak nove školske godine. Spremni su za ispunjavanje svojih školskih obaveza. Sad ću u peti razred, kupio sam sve knjige, još mi fali engleski. Engleski rad na sveska.
Njihove roditelje ipak muče veći problemi. Zbog malog broja stanovnika i lošeg imovinskog stanja mještana, knjižare u Srebrenici ne rade već godinama. Roditelji knjige kupuju najčešće u susjednom Bratuncu ili Zvorniku, a često nabavljaju i polovne udžbenike. Kažu da je samo za jedno dijete, za knjige, školski pribor i odjeću potrebno minimalno 300 maraka. Od kćerke ostavila dječaku i ovi. A njoj sam uzela polovne za prvi srednje, sad kako će biti ne znam. Ali za sveske će trebati onako jedno stotinjak maraka. Ja imam 7 djece. Imam curicu 6, ovaj 7 sad razred pohađa. To negdje izlazi oko 170 nešto maraka. U bratunačkim knjižarama ističu da su nabavili sve potrebne udžbenike u skladu sa propisima resornih ministarstava. Cijena udžbenika vam je od 87 maraka. Najskuplji udžbenici su za 6. i za 8. razred, jer su to 2 razreda koja su prijelazna. Veći marketi i prodavnice u Srebrenici građanima nude školski pribor, što je bar mala olakšica kada pripremaju djecu za školu. Obezbijedili smo sve sveske, blokove, olovke, imamo tako je. Potrudili smo se da imaju sve na jednom mjestu. Ranijih godina je Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Istočno Sarajevo organizovao prodaju udžbenika u improvizovanoj knjižari u prostorijama škole u Srebrenici. Ove godine to nije slučaj jer je omogućena narudžba udžbenika putem škole, a isporuka je besplatna. U Srebrenici je počela 7. po redu sedmica sjećanja koja će trajati do 30. avgusta, a koju realizuju Fondacija Aleksandar Lenger, Tuzlanska Amika i neformalna grupa Adopt Srebrenica. U okviru manifestacije gosti iz Italije i mladi iz Bosne i Hercegovine imali su priliku posjetiti Jasenovac, Kravicu i memorijalni centar u Potočarima. Načelnik grada Bolcano, Luigi Spagnoli, ističe da se iz prošlosti Bosne i Hercegovine može naučiti. Kako kaže, ova sedmica sjećanja je jako bitna za mlade iz oba, sada već prijateljska grada. U Bolcanu žive dvije različite etničke grupe i obično se tu dešavaju strašni sukobi, tako da mi moramo, nažalost, naučiti dosta od vaše prošlosti i uložiti energiju u suživot ovdje i u Bolcanu. Sigurno ćemo moći pomoći Srebrenici i privredno i kulturno kako bi se vratila na ono stanje prije rata. Mladi Italijani ističu da je bitno imati cjelokupan uvid u istoriju, a svoj put počeli su sa posjetom Jasenovcu. Ključna riječ za iskustva, međunarodna sedmica, Jasenovac, Potočari, to je sjećanje. Nije samo sjećanje, nego kako se pravi sjećanje, koje termine se koriste. Sjećanje za da se ne zaboravi, ali isto da se ne stvara nova mržnja. Nema samo zločine od jedne strane, nego to mnogo komplicirana priča. Jedini način da se to može razumjeti to je vratiti se i malo po malo ići tražiti sve strane istine. Cilj posjete je razmjena iskustava između dva grada da bi se u budućnosti radilo na privrednom, kulturnom i infrastrukturalnom razvoju Srebrenice, istakao je Radomir Pavlović, predsjednik Skupštine opštine Srebrenica. Potpisat će se jedan protokol asocijacije više opština i važno je da uključimo više opština u ovaj projekat i da se da doprinos glavnom cilju ovoga projekta, to je pomirenje, tolerancije i sužitosti. U okviru sedmice sjećanja, pored Jasenovca i memorijalnog centra u Potočarima, mladi iz Italije i Bosne i Hercegovine posjetili su i Kravicu. Austrijska humanitarna organizacija Bauernhilfenbauer, seljaci pomažu seljacima, je u okviru svojih aktivnosti otvorila druženje kroz radionice Cirkus Cap Carap Srebrenica 2013, svakodnevne radionice na kojima učestvuju djeca iz Srebrenice, Bratunca i Milića, organizovane su u Potočarima s ciljem poticanja i izgradnje zajedništva kod djece, te timskog rada koji je i ključ uspješnosti, istakli su organizatori. Radionice su dio programskih aktivnosti podrške, povratku i pomirenju Bosni i Hercegovini iz oblasti sociopsihološke podrške djeci, a trajaće do 31. augusta u osnovnoj školi u Potočarima. Djeca iz Milića, Bratunca i Srebrenice srećna su što će naučiti mnoge akrobatske vještine koje će predstaviti na gala predstavi u subotu. Ovdje sam prvi put, jako mi se sviđa, stvarno je predivno, upoznala sam nove prijatelje, nadam se da ću do godine biti ovdje. Dolazim svake godine.
i dolazit ću dok ne budem mogao. Svi ovdje mi se veoma sviđa i stekao sam mnoge drugare. Sve aktivnosti koje se budu odvijale u Srebrenici za vrijeme cirkusa će u potpunosti biti multietničke radi poticanja i izgradnje zajedništva kod djece te timskog rada koji je od velikog značaja u svim sferama života, navode organizatori. Kako je saopštila Doraja Eberle, predsjednica humanitarne organizacije Bauern Hilfe Bauern, ideja cirkusa u kojem sama učestvuju djeca će pokazati šta su sve u stanju uraditi. Želimo da okupimo djecu iz raznih etničkih skupina, da ih dovedemo na jedno mjesto. A također na kraju ove sedmice će im se pridružiti i roditelji i da zajedno sa svojom djecom mogu da uživaju i da budu sretni zbog onoga što su naučili tokom tih sedam dana, ali naravno želja nam je da je taj osjećaj zadovoljstva i prijateljstva da se proteže kroz cijelu godinu, a ne samo ovih sedam dana tokom kampa. Nakon cirkus kampa i uvježbavanja djece od 6 do 16 godina, u subotu će u 16 časova biti upriličena cirkus gala predstava na kojoj će djeca pokazati šta su naučila kroz radionice. Udruženje povratnika Zvornik pozvalo je međunarodne organizacije u Bosni i Hercegovini da zaštite Bošnjake u toj opštini, jer se, kako navode, nakon što je fizički napadnut Nezir Dardagan i zapaljen ulaz porodice Nažinović, Bošnjaci osjećaju nesigurno. Bošnjaci koji žive u Zvorniku ističu da njihov najveći problem je nezaposlenost, dok lokalne vlasti poručuju da su svi stanovnici Zvornika ravnopravni. Omer Selimović, predsjednik udruženja povratnika iz Zvornika, pozvao je Bošnjake iz te opštine na samoorganizovanje, jer, kako navodi, o Bošnjacima u Zvorniku ne brinu lokalne vlasti, a njihovu bezbjednost u toj opštini policija ne može garantovati. Ovdje Bošnjacima opstanka nema i mi ćemo sigurno morati se samoorganizovati. Ja sam tražio forum sigurnosti, putio dopis OSCE, OHR, obusmenima, Helsinskom komitetu. Ovo što se sad dešava je ovo ekonomski pritisak. Predstavnici lokalnih vlasti Zvornika, Bošnjaci i Srbi navode da ovakvi komentari nemaju osnova, te da vlasti i policija jednako brinu o ekonomskom statusu i bezbjednosti svih građana. Bilo koji ime nosio na području ovog grada ne može raditi ove stvari koje čini. Dakle, da li to kroz sistem samoorganizovanja, ja mislim da je to pogrešan put. Ne zovemo ih povratnicima, oni su naši sugrađani sa ravnopravnim statusom u potpunosti. I naša je želja da živimo, sarađujemo i radimo. Povratnici u Zvornik ističu da je osnovni uzrok svih problema u toj opštini nezaposlenost, zbog čega se i dešavaju međunacionalni i drugi konflikti. Tome svjedoči i nastavak povratka u ovu opštinu. Život je normalan. Niko nas ne dira, živimo normalno. Omladna radi da ima bar neki posao, kakav takav, da more da radi, znači ne bi. Bilo, znači, do napada. U policiji Republike Srpske kažu da se radi na rasvjetljavanju slučaja porodice Nožinović, te da svi građani Zvornika, ali i kompletnog Podrinja, mogu računati na apsolutnu bezbjednost. Nema potrebe od toga praviti, neku veliku famu, uznemiravati narod, jer to je manji incident koji će zasigurno biti riješen. Psiholozi navode da je Zvornik osjetljivo područje koje je pretrpjelo velika ratna razaranja, a da situaciji kakvu imamo sada svoj veliki doprinos daju i političari. Oni upravljaju, oni znači njihove izjave koje često zvuče po mom uverenju nacionalistički, etnocentristički i koji na neki način samom tom izjavom stvaraju uznemirenje. Procjenjuje se da u opštini Zvornik živi oko 50.000 stanovnika, među njima 15.000 Bošnjaka, pri čemu je samo 10% povratničke populacije i zaposleno. U okviru kalendara manifestacija u opštini Srebrenica nakon regate koja je organizovana na jezeru Perućac, po prvi put u Srebrenici biće organizovan i reli spretnosti koji se boduje za šampionat prvenstva Bosne i Hercegovine. Ova manifestacija organizuje se 7. septembra u Srebrenici pod pokroviteljstvom kluba 4x4 i opštine Srebrenica. Srebrenica po prvi put će ove godine imati reli spretnosti koji se boduje za šampionat prvenstva Bosne i Hercegovine u Srebrenici 7. septembra 2013. godine.
pod pokroviteljstvom kluba 4x4 i opštine Srebrenica. Mislim da ovo otvara nekadašnju Srebrenicu i 27. jula kada su održavane mototrke za tadašnje jugoslovensko prvenstvo. Zašto nam je ovo značajno? Značajno iz razloga što našu negativnu demografsku sliku može popraviti u ovim danima gdje očekujemo da će doći posjetioci u Srebrenicu, da Srebrenica dobije još malo živosti i naravno da oni koji nisu možda iz nekih drugih razloga imali priliku da posjete Srebrenicu, da evo ovom prilikom dođu i uključe se u ovu manifestaciju, posjete manifestaciju i naravno posjete Srebrenicu. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Ritam regije. Budite sa nama za 7 dana, a svoje prijedloge i komentare možete slati na našu e-mail adresu. Hvala vam za pažnju.